Izrael ovog tjedna otkrio stotine arheoloških predmeta otkrivenih posljednjih mjeseci tijekom morskih iskapanja u Mediteranu. Među njima je zlatni prsten koji je star 1700 godina, a na kojemu je ugraviran lik dobrog pastira, alegorija Isusa Krista. Izraelski arheolozi posljednjih mjeseci napravili su rijetko i iznimno otkriće prilikom iskopavanja kod Cezareje između Tel Avive i Haife, gdje su dva broda potonula pri otprilike 1700 godina. Istraživači su pronašli mnoštvo raznih artefekata, uključujući osmerokutni zlatni prsten koji je ukrašen zelenim dragim kamenom. Ali najnevjerojatniji dio ovog prstena je slika uklesana na kamenu, mladi pastir u tunici koju na ramenu nosi ovna ili ovcu. Ikonografija prstena ne dovodi u pitanje identitet subjekta. To je prikaz Isusa Krista kao dobrog pastira. Helena Sokolov, kustosica zadužena za djela u Izraelskoj upravi za antikvitete, potvrđuje je da je to doista slika dobrog pastira. Slika je rijetka ikonografija za prsten, ali inače raširena u ranim stoljećima kršćanstva. Katakombe pri Stile u Rimu pokazuju široku upotrebu slike. Sačuvaju jedno od najstarijih slika Krista prikazana kao dobrog pastira. Zbog svoje male veličine, dragulje sigurno pripadao ženi. Njegovo otkriće uz obalu Cezareje nije iznenađujuće, jer je grad nekoć bio lokalni glavni grad Rimskog carstva u 3. stoljeću. To je bilo vrijeme kad se kršćanstvo uvelike širilo, posebno u mješovitim gradovima, rekao je kustos. Dobri pastir, lik nalik Kristu. Naziv koji se daje Kristu, dobri pastir, aludira na Kristove riječi u evanđelju po Ivanu. Ja sam pastir dobri, pastir istinski koji život polaže za ovce svoje. Također podsjeća na psalam 23, gospodin je pastir moj, neću htjeti, on me tjera da legnem na zelenim pašnjacima. U vrijeme dok su kršćani još bili žestoko proganjani, te su alegorije dopuštale Kristovim apostolima da se prepoznaju i posvjedoče svoju vjeru, a pritom su ostali diskretni. Doista, Rimljani su već koristili ovu sliku dobrog pastira u svojim pogrebnim obredima, okrašavajući svoje grobnice mladim pastirom među svojim ovcama. Ova bukolična slika simbolizirala je zagrobni život ispunjen mirom. Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gol Gospe prati do vijeka. Amen. It's time.